paket mera u okviru programa garancija za mlade realizovaće se kroz javne pozive Javni poziv za realizaciju mere pripravništva za mlade sa visokim obrazovanjem u 2024. godini Javni poziv za realizaciju mere pripravništva za mlade sa srednjim obrazovanjem, javni poziv za realizaciju mere sticanja praktičnih znanja u 2024. godini za nezaposlene, javni poziv za učešće u finansiranju mere obuka na zahtev poslodavca u 2024. godini, Javni konkurs za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposleni u 2024. godini. Javni poziv za subvenciju zarade za osobe sa invaliditetom bez radnog iskustva. Javni poziv za dodelu subvencije za samozapošljavanje nezaposlenih lica kao i javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih iz kategorije teže zapošljivih u 2024. godini. Javni poziv za dodelu subvencije za samozapošljavanje nezaposlenih lica koja su uključena u program Garancija za mlade otvoren je do 29. marta, ostali javni pozivi do 31. decembra ove godine.